Koliko je dobro tvoje opšte znanje? Da li znaš odgovore na ovih 20 pitanja? Za svaki zadatak imaš 10 sekundi vremena. Svaki tačan odgovor ti donosi 1 poen. Da li ste spremni? Sretno i puno uspjeha! Koja boja se dobije miješanjem plave i žute? Zelena. Koji organ u ljudskom tijelu proizvodi žuč? Jetra. Kako se zove proces u kojem gusjenica postaje leptir? Tačan odgovor je metamorfoza. Koliko igrača se nalazi na terenu u jednom košarkaškom timu tokom igre? 5. Koji jezik je službeni u Brazilu? Portugalski. Koja rijeka je najduža u Europi? Tačan odgovor je Volga. Koji metal se koristi za unutrašnjost standardnih električnih žica? Bakar. Koja životinja simbolizuje mudrost u mnogim kulturama? Sova. Koji poznati slikar je odsjekao dio svog vlastitog uha? Tačan odgovor je Vincent van Gogh. Koji metal se dobija iz rude boksit? Aluminijum. Kako se zove najviša vojna titula, odnosno čin u većini mornarica? Admiral. Koja životinja jedina ima otisak prsta skoro identičan ljudskom? Tačan odgovor je koala.
Kako se zvala drevna trgovačka ruta koja je povezivala Kinu i Evropu? Put svile. Koliko godina traje jedan milenijum? Hiljadu godina. Koji je glavni sastojak tradicionalnog meksičkog umaka guacamole? Tačan odgovor je avokado. Koja tečnost je poznata kao crno zlato? Nafta. Koji se materijal tradicionalno koristi za izradu origamija? Papir. Koja je najveća država bez izlaza na more? Tačan odgovor je Kazahstan. U kom gradu se nalazi sjedište Ujedinjenih nacija? New York. Koja je prva boja duginih boja, gledano odozgo prema dolje? Crvena. Ovo je tvoj rezultat. Koliko ste imali tačnih odgovora? Napišite nam u komentare ispod videa. Ostavite nam like ako želite više ovakvih kvizova. Zapratite naš kanal ako ne želite propustiti najnovije kvizove. A u nastavku pogledajte i ovaj video.